U Luksemburgu se održava prva sednica Saveta za primjenu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Evropske unije i Srbije. To će biti i prilika za sastanak premijera Ivice Dačića sa visokom predstavnicom Unije Catherine Ashton. Najavljeno je da će između ostalog biti reči o problemima pred lokalne izbore na Kosovu. U Luksemburgu je naš dopisnik Ivan Ilić. Ivane, kada počinje sastanak Dačića i Ashtonove? Laura, za nešto manje od sat vremena ovdje u Luksemburgu počinje taj prvi sastanak Saveta za primjenu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Sastankom će zajednički predsjedavati Catherine Ashton i Ivica Dačić, koji je ranije rekao da dolazi da pokaže značaj koji Srbija pridaje SSP-u. Uloga tog saveta je koordinacija i nadzor nad sprovođenjem sporazuma koji je već na snazi od 1. septembra. Srpski premijer se na marginama ministarskog sastanka koji se danas održava ovdje u Luksemburgu sreo sa šefovima diplomatija Švedske i Francuske Karlom Bildtom i Loranom Fabiansom. Tema je bila izgled pregovaračkog okvira, kao i kada će Srbija održati prvu međunarodnu konferenciju sa Evropskom unijom. Bildt i Fabian su se složili da neće biti potrebe za dodavanjem novih uslova u odnosu na ono što je već odredio Evropski savet. Zaboravio sam samo da kažem da centralna tema jeste SSP, ali će, kako je premijer rekao ranije, biti i prilike i da sa visokom predstavnicom nakon saveta razgovara o svim problemima oko predstojećih izbora na Kosovu 3. novembra. Obraćanje novinarima zakazano je za 20 časova, pa ćemo tada imati više informacija. Eto, toliko za sada iz Luksemburga.